Ustupanje prostora sadašnje gradske tržnice, smeštene u kulturno-istorijskom jezgru Kragujevca, adekvatnijim sadržajima i izgradnja otvorene pozornice je ono što će narednih meseci promovisati pokret. Sadašnje prostora gradskih tržnica treba pretvoriti u sedište kulturno-istorijsko-turističkog jezgra grada. Kragujevac, pored poštovanja i samopoštovanja, treba da uobliči svoju turističku ponudu. Pokret obnove Kraljevine smatra da bi Kragujevac, obzirom na istorijsku ulogu, trebalo da ima i aleju poznatih. Mislimo da Kragujevac zaista treba da ima aleju velikana i imamo čime da se ponosimo, imamo sa čim da izađemo i pred Srbiju i pred svet, i to je pored one satisfakcije koja je potrebna na taj način da se pruži zaslužnim Kragujevčanima opet i u duhu turističke ponude. Flajerima je danas podsjećeno i da je u toku prijavljivanje za izbor za mis Kraljevine Srbije. Glavna nagrada je 120.000 dinara, a konkurs je otvoren do 15. septembra.